Svake godine, počev od 1969. od kada nosi naziv Maršal Tito, osnovna škola u Padini na nekadašnji jugoslovenski praznik Dan mladosti slavi Dan škole. Zbog epidemiološke situacije, rođendanska priredba je ove godine izostala. Međutim, zahvaljujući modernoj tehnologiji, program je snimljen i učenici su imali priliku da ga pogledaju upravo tog 25. maja na dan svoje obrazovne ustanove. Ove godine smo se odlučili da program za proslavu Dana škole snimimo. Sa tim smo počeli maltene 10 dana ranije, zato što znate, samo snimanje tog programa pa onda montiranje programa, sve to traje. Pa tako smo, znači, to je rađeno 10 dana ranije. Program kao takav, znači, pogledali su učenici. Biće na Facebook stranici naše škole, kao što će biti na televiziji Kovačica. U snimljenom videu škola je predstavila uspehe svojih učenika. To su tačke koje su učenici sa svojim nastavnicima mogli da uvežbaju u prošloj godini. Znamo da je situacija bila takva kakva jeste, znamo da nikad nisu bili svi u školi zajedno, znamo da smo radili u grupama, pa jeste program onako prilagođen kako je mogao da bude. Na tom programu su spomenuti svi učenici koji su dobili neka odlikovanja, neke diplome na nekim takmičenjima, a također znamo da nisu organizovana ni takmičenja iz svih oblasti, tako da spomenuti su oni na koji su učestvovali u tim takmičenjima. Padinska osnovna škola je povodom svog rođendana izdala i novi broj časopisa Mladost, koji je posvećen 25. maju i Danu mladosti. Svake godine apliciramo projektima kancelariji za Slovake koje žive u inostranstvu, tako da smo i ove godine dobili, odobrili su nam sredstva, znači časopis je izašao i jako se radujemo što je izašao, što smo uspjeli u stvari da ga, znači, privedemo kraju i da je izašao upravo za ovaj dan koji će biti podeljen na nastavnicima, penzionerima, učenici će moći da ga pogledaju, vide i jako lep časopis. Iako je priredba izostala, na dan škole je organizovan sportski dan. Đaci su se nadmetali u različitim disciplinama. Pre podne smo zamislili tako da, znači, se učenici okupe i da se malo druže. A pošto je pokazalo se vreme lepo, znači oni su se okupili i družili u dvorištu školskom. Tu ima dosta prostora pa su uzeli učešće u, znači, raznim sportskim aktivnostima. Također i nastavnici su se njima pridružili, tako da je ispao jako lep sportski dan.